Brava Jagodina naziv je nove koalicione partije koja je nedavno osnovana u ovom gradu. Čine članovi organizacije Bund i predstavništva Narodne stranke u Jagodini. Aleksandar Grković, član gradskog odbora Narodne stranke u Jagodini, istakao je da su sa Bundom postigli visok stepen saglasnosti oko svih tema i da je to razlog njihovog ujedinjenja. Ovo je jedna nova politička opcija, mogu bi reći treća Jagodina. Mi smo je nazvali Pravom Jagodinom i ono što je najvažnije, u ovu koaliciju ulazi najjača politička opcija sa prošlogodišnjih izbora, mislim pre svega na vanparlamentarnu opozicionu strukturu, i jedna najjača narastajuća nova snaga, mislim na organizaciju Bund. Napokon će svi oni koji su nezadovoljni i ovima koji su na vlasti, ali nezadovoljni i ovima koji su bili na vlasti, imati za koga da glasaju. Dušan Marković, predsjednik organizacije Bund iz Jagodine, rekao je da je ovo zvaničan ulazak njihovog udruženja u politiku. Zahvaljujući dobroj volji prijatelja Saleta Grkovića i njegove grupe ljudi oko njega, uspeli smo da uspostavimo jedan dobar, kvalitetan i stamen odnos i nadamo se da ćemo u budućem periodu vrlo dobro, istrajno i kvalitetno sarađivati. Tokom konferencije oni su istakli da će se boriti za smenu generacije na političkoj sceni Jagodine, kao i to da je ovo za njih tek početak i da su otvoreni za svaku vrstu saradnje sa drugim organizacijama.